Na pružnom prelazu u selu Stubal kod Vladičinog Hana rano jutros došlo je do saobraćajne nezgode. Iz policijske uprave u Vranju potvrdili su da je došlo do sudara između voza i teretnog kombi vozila. Naša ekipa izašla je na lice mesta i zabeležila stanje. Kao što se može videti, kombi vozilo je potpuno smrskano. U ovoj saobraćajnoj nezgodi povređene su dve osobe koje su zbrinute u zdravstvenom centru u Vranju. Muškarac iz Surdulice, rođen 1966. godine, je na prijemu bio u besvesnom stanju, dok je drugi pacijent, žena rođena 1976. godine. Danas su ranim jutarnjim satima, već oko 7 sati, dovežene su dve osobe, muškog i ženskog pola, kolima saniteta Vladičinog Hana, a zbog povreda zadobijenih u saobraćajnom udesu, tačnije sudaru kombi vozila sa teretnim vozom na pružnom prelazu kod Stubla. Muškarac je bio u stanju bez svesti i sa jasnim kliničkim znacima povrede lobanje, koji su verifikovani kompjuterizovanom tomografijom, odnosno skenerom glave. Dakle, povređeni ima tešku telesnu povredu glave u smislu preloma baze lobanje, kao i pregledom grudnog koša konstatovane su povrede u smislu preloma rebara. Kod ženske osobe koja je bila pri svesti i na izgled klinički sa lakšim povredama, konstatovane su nažalost takođe teške telesne povrede u smislu preloma, serijskog preloma rebara, dakle povreda grudnog koša i povreda karlice sa prelomom pubične kosti. Jedno i drugo su kolima saniteta transportovani na dalje zbrinjavanje i lečenje u Klinički centar Niš, Urgentni centar. Na terenu su bile ekipe koje su izvršile uviđaj. Naša kamera zabeležila je i normalizovanje saobraćaja na pruzi.